Prema svemu sudeći, pojedini privrednici iz BiH već su u Evropi. Tamo su stigli svojim radom, novim tehnologijama, predanošću uposlenika. U Sarajevskoj pivari počela je proizvodnja Ettinger piva, njemačkog pivarskog brenda. Jedna je to od najznačajnijih aktivnosti koje je Sarajevska pivera poduzela u prošloj godini. Dobra je to vijest za BiH da se u Sarajevu proizvodi licencirano pivo namijenjeno za BiH i tržište zemalja regije. Nazdravili su novoj poslovnoj saradnji i planovima koji će dvijema pivarama donijeti dobre poslovne rezultate. Njemački pivarski brend sada će se po njihovoj recepturi proizvoditi i puniti u Sarajevskoj pivari. Namijenjeno je BiH tržištu i zemljama regije. Prepoznali Njemci kvalitet, znanje i predanost BiH privrednika. Mi ćemo ovu godinu raditi po najviše na pozicioniranju i prodaji Ettinger piva u BiH. I radit ćemo prvo na izvozu u regiji, ali će za prvu godinu akcent biti, veći dio aktivnosti će biti usmjeren na BiH tržište, da ga kao bazu iskoristimo za razvoj i penetraciju na druga tržišta. I nije cilj samo proizvodnja piva, nareći doći i drugi proizvodi, uvjeravaju sadašnji partneri. Trebalo bi to osigurati bolju i konkurentniju poziciju na tržištima regije, povećati izvoz i profit. Licencirana proizvodnja, historijski je iskorak, kažu naši sagovornici, jer pivara Ettinger pažljivo bira svoje partnere. Posebno obraćamo pažnju na to da partnerske pivare imaju jednake vrijednosti kao mi. Prednost dajemo pivarama koje nisu samo zainteresirane da proizvode bilo kakvo pivo, nego one koje se ponose kvalitetom svojih proizvoda. A da isto to urade i domaće vlasti i pivarima bi bilo lakše. Od ukupne konzumacije piva u Bosni i Hercegovini više od 60% je iz uvoza, manje od 40% ono domaće. Koliko nisu zaštićeni na vlastitom tržištu potvrđuju brojke. U Bosnu i Hercegovinu je 2013. godine uvezeno pivo u vrijednosti 140,3 miliona maraka, a izvezeno za 1,7 miliona. Godinu poslije brojke su još više poražavajuće. Uvezli smo iz Hrvatske, Slovenije, Holandije, Bugarske, Španije, Poljske i odakle sve ne za 145,1 milion maraka i u 2015. za milion maraka više. Postoje necarinske barijere, vrlo komplicirane i vrlo, vrlo zahtjevne za prevazići prilikom izvoza u zemlje u regionu, dok istovremeno te carinske barijere, nažalost, po BiH proizvođači i na sreću po uvoznike ne postoji. Tako pivarima ne ostaje ništa drugo nego da sami pronalaze način kako da osvoje tržište, promoviraju BiH proizvode izvan njenih granica ili razvijaju saradnju s uspješnima iz iste branše.